Prva roda prodavnica u Pirotu površine je više od 3000 kvadratnih metara, a u ovaj objekat uloženo je više od 1.300.000 evra. Zapošljeno je 53 radnika. Na dan otvaranja veliko interesovanje građana. Objekat je otvorio ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. Mi vrlo retko prisustvujemo ceremoniji otvaranja ovakvih maloprodajnih objekata jer želimo da svi trgovinski lanci imaju ravnopravan jednak tretman, ali upravo zbog svega onoga što se dešavalo u Merkatoru tokom protekle godine, hteli smo na ovaj način da damo vrlo jasnu podršku Vlade Republike Srbije za proces stabilizacije poslovanja svih Agrokorovih kompanija u Srbiji, pre svega tu mislimo na Merkator S, ali i Dijamanti, Frikom. Ja se nadam da će u narednoj godini sve ove kompanije poslovati stabilno. Ljajić kaže da je cilj stvoriti predvidivo tržište i omogućiti da građani imaju izbor robe u skladu sa svojim mogućnostima. Trudimo se i dalje da stvorimo takvo poslovno okruženje koje će biti predvidljivo, koje će biti toliko stabilno da strani investitori, ulagači razmišljaju o proširenju svog biznisa i ovo je korak u tom pravcu. I nama je cilj da razvijemo takvu konkurenciju i takvu slobodnu tržišnu utakmicu koja će pre svega biti u korist naših potrošača, da će moći da biraju probe, proizvode koje će biti u skladu sa njihovim platežnim mogućnostima. Ističe i da je od 27.000 artikala u ovom objektu oko 70% proizvedeno u Srbiji. I ovo je istovremeno velika šansa za sve dobavljače ovde iz Pirota. Dakle, ovde ima vrlo uspešni poljoprivrednih proizvođača koji svoje proizvode mogu da plasiraju ne samo ovaj objekat, već u sve objekte Merkatora i Rode. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da je Pirot nekada imao veliki trgovinski lanac Angropromet i da je otvaranje marketa Roda u Pirotu važno za grad. Pirot je domaćin Maksija, sada se otvorila Roda, očekujemo otvaranje Lidla. To će uticati sigurno na konkurenciju i na povećanje prodaje, ali kao što vidite u Pirotu ima dosta kupaca. Imamo pored dobre privrede, imamo dosta turista sa strane, imamo pre svega Bugara. Rekao sam ministru da nam svake godine raste broj noćenja za 25%, prošle godine je bilo 25.000, ove godine ćemo već imati 40.000 noćenja. I sve u svemu želim da kažem da je prisustvo Rode važno za Pirot i nadam se da će dobro poslovati i dobro trgovati ovde u Pirotu. Ovo je jubilarni 35. objekat Roda prodavnica u Srbiji, kaže generalni direktor Merkator S kompanije Antoni Sošić. Mi smo, ako gledate ove oznake sve koje su ovdje oko nas, 2015. kad smo krenuli u renoviranje Roda, onda smo izabrali pirotski ćilim ili šaru sa pirotskog ćilima kao jednu od karakteristika koje će Roda kao najveća domaća kompanija ili domaći brend imati i dalje voditi ovoga kao svoje glavni znak. S ovim otvaranjem zatvaramo nekakav ciklus u ovoj godini u kojem smo otvorili 12 novih objekata, preuredili 33 Rode i investirali preko 6 miliona eura samo u tržište maloprodaje u Srbiji. Sošić je rekao da kompanija planira proširenje u Srbiji naredne godine. U sektoru trgovine u našoj zemlji zaposleno je više od 262.000 radnika, a u BDP-u Srbije trgovina učestvuje sa više od 9%, rekao je ministar Ljajić.